अस्सलामु अलैकुम रहमतुल्लाह। أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Huzur kaže, danas je prvi dan nove godine i ova godina počinje blagoslovljenim danom džume u skladu sa tradicijom, predanjima. Na početku nove godine uvijek izmijenimo čestitke s povodom nove godine. Ja sam primio od članova džemata poruke čestitki za novu godinu. Vi također izmijenite i treba da izmijenite po čestitke jedan između drugog. Na zapadu, gdje su napredne zemlje, u noć nova godine ljudi prave veliku galamu i piju i vatromet, vrlo je uobičajeno to, i kroz ove stvari one počinju novu godinu. Zapravo i u nekim muslimanskim zemljama nova godina se dočekuje i počinje na isti način. Bila je vijest da je u Dubaju bile obavijesti o vatrometu su dolazile i sve to što se pokazuje zadovoljstvo i radost. I međutim velika visoka zgrada je međutim zapaljena i svedena je na pepeo. Međutim najava je bila na televiziji ponavljajući i kažu da ne pravi nema veze što je zgrada ta srušena skroz, ono što se napravi može se i popraviti. Međutim vrlo blizu tog mjesta prema našem programu oni su rekli da će ići da gledaju vatromet bez obzira na to što se dogodilo. U ovo vrijeme stanje muslimanskih zemalja, većina njih su u vrlo lošem stanju. Međutim, i ovo je jedan izraz koji je izraz svjetovnih ljudi koji imaju puno para. Iako nije bila tamo vatre, i da nije bila vatre, situacija zahtijeva da muslimani i bogati ljudi ovih zemalja trebaju proglasiti, najaviti da su ovo lažne stvari i nepotrebne, besmislene stvari, i umjesto da to savjetuju ljudima da ne troše tolike pare bez veze na to, nego da ljude koji su pogođeni raznim nevoljama da pomoći tim ljudima. Njihovo stanje je takvo da prije nekoliko dana je također vijest dolazila iz Dubaja, došla iz Dubaja, da je najviši hotel,
stavljeno najskuplje drvo, $1.000.000 je koštala ta jelka da se postavi u tom hotelu najviše. Ovo su prioriteti ovih muslimanskih zemalja. Međutim, među Ahmedi muslimanima, Allahovom milošću, ima ljudi koji su potrošili noć u ibadetu ili barem su ustali rano ujutro i klanjali nafil namaz i tako su počeli novu godinu. Na mnogim mjestima je klanjan zajednički tahadžud namaz. Međutim, uprkos svega toga, mi smo u očima ovih muslimana, oni nas smatraju nemuslimanima i ovi ljudi koji prave ove užitke i ove svjetovne zabave i koji slijede ove proslave ceremonije nemuslimana, oni smatraju muslimanima i smatraju sebe muslimanima. U svakom slučaju, mi Allahovom milošću smo muslimani i mi nemamo potrebe za nekakvom potvrdom ni od koga. Jeste, ako trebamo ikakvu potvrdu i svjedočanstvo, to je svjedočanstvo da u Allahovim očima budemo istinski Ahmedi muslimani i da dobijemo od njega potvrdu i svjedočanstvo. Nije samo to dovoljno da prvi dan nove godine zajednički ili pojedinačno klanjamo tahadžud namaz ili dadnemo sadaku tog dana i da govorimo nešto o dobroti tamo. I da nas to učini da zaslužimo Allahovo zadovoljstvo. Nema sumnje da su ovo dobre stvari. To su stvari koje mogu privući Allahovo blagoslove, međutim samo onda kad je to neprestalno i kad tu postoji čvrstina i ustrajnost. Allah dželešanuhu voli ova dobra djela koji su učinjena na stalnoj osnovi. To on želi od svojih robova. Allah želi da njegovi robovi redovno, neprestalno se drže njegovih naredbi i da čini dobra djela. U ibadetu, namazu, tahadžud namazu. Skupa s tim potreba je da napravimo pobožne promjene, duhovnu revoluciju svojim srcima, samo onda će Allah dželešanu biti zadovoljan. Bilo kakva dobrota, bilo kakve prirode koja je samo privremena za nekoliko dana nije dobro djelo. Zapravo treba da mislimo kakvu vrstu postupaka i ponašanja treba da posvojimo. Koje nas mogu osposobiti da zaslužimo Allahovo zadovoljstvo. Za ovu svrhu Huzur kaže, ja sam izabrao isječke iz pisanja Bača Mesija alejhi selama. Jedno je koje je Allah dželešanu poslao radi reforme ljudi, da popravlja ljudi neki savjeti koji spominju razne prilike koje on Bača Mesija dao članovima svog zajednica. Dakle, ta ustrajnost i redovnost i stalnost, neprekidnost, mi treba da radimo naporno da postignemo Allahovo zadovoljstvo sa tim svim elementima. Ovo su stvari koji ne samo prvog dana godine su potrebni, nego 12 mjeseci u godini i 365 dana ćemo onda biti blagoslovljeni ako ovo budemo činili svakim danom i bit ćemo u stanju da dobijemo Allahove blagoslove. Obećan Mesija alejhi selam kaže na jednom mjestu: pogledajte sada stanje svijeta. Naš učitelj, časni poslanik Muhammed sallallahu alejhi ve sellem, kroz svoje postupke on je pokazao moje život i moja smrt sve radi Boga. Mi sada vidimo muslimane u svijetu, ako kažete bilo kome jesi li ti musliman, on će reći alhamdulillah, sva hvala pripada Allahu, ja proglašavam kelime šahadet i da će život te osobe biti radi Allaha. Međutim, on zapravo živi radi svijeta u suštini. On kaže la ilaha illallah, niko nije vrijedan obožavanja osim Allah. Međutim, zapravo on živi radi svijeta i umire radi svijeta.
I dok ne bude, sve do zadnjeg daha, njegova glavna želja je svijet i to je najviše njegova stvar koja se najviše raduje. Kako onda takav čovjek može reći ja slijedim časnog poslanika sallallahu alejhi ve sellem? On kaže ovo je vrijedno da to uzmete obzir, ovo je vrlo važna stvar, nemojte to uzeti olako. Postati musliman nije lahka stvar, biti musliman. Časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem slušanjem njegovih primjera i islama, dok ne budemo slijedili taj primjer, nemojte nikada biti zadovoljni dok ne budete slijedili. Sve ostalo samo su riječi. Bez slijeđenja islama i časnog poslanika, ako ne budete slijedili učenje časnog poslanika, ako ste sretni i zadovoljni samo na površini s površinom stvari, površinskim govorom i činjenjem, to su samo vanjske onda stvari, kao što je koša samo vanjski dio tijela. Kada je Jevrej pitao nekoga koji je postao musliman, rekao je, ja sam svom sinu nadio ime Halid i prije večeri ja sam ga sahranio. Značenje Halid je o nekoga kako živi dugo, međutim njemu nije bio podaren dugačak život, njegov život je trebao samo jedan dan. I zbog toga treba da iznađete stvarnost, nemojte biti zadovoljeni samo imenom. Kako je sramota da taj predivni veliki poslanik, da treba umjesto da budemo sljedbenici tog poslanika, a da živimo, a da neko živi životom za ovaj svijet. Časni poslanik je stvorio isto takvo stanje. Ako takvo stanje i uvjeti nisu kod vas, onda slijedite šejtana. Ukratko, sada ove stvari se vrlo dobro mogu razumjeti, da s ciljem da postanete Allahovi miljenici, to treba da bude vaša stvarna svrha života. Jer ukoliko osoba nije Allahov miljenik, onda on ne postiže Allahovu ljubav i niko onda ne može živjeti na takav način uspješan život. Ovo ne može biti učinjeno ukoliko osoba ne pokaže istinsku poslušnost i da slijedi časnog poslanika sallallahu alejhi ve sellem. I časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem je pokazao svojim postupcima šta je islam. Zato stvorite takvu vrstu islama u sebi da možete postati Allahovi miljenici. Da postanete Allahovi miljenici. Islam vam ne zabranjuje da koristite Allahove blagodati. Međutim, religija vam jednostavno poučava da danete prednost religiji na svjetovnim stvarima. U pogledu toga obećani sallallahu alejhi ve sellem kaže, Islam je zabranio ono neženstvo, bezženstvo. Vjernik musliman, odnos koji on ima sa svijetom, osposobljava ga da postigne visoke položaje, jer njegova svrha je da stekne Allahovo zadovoljstvo. A svjetovni imetak i bogatstvo i sve ovo pokazivanje, sve je to počinjeno religiji. Stvarna stvar je da svijet ne smije biti sam za nas cilj. Zapravo stvarna svrha na svijetu naša treba da bude vjera i religija. I treba da steknemo takvo stanje i takav život koji je počinjen religiji. Naprimjer, ako osoba putuje iz jednog mjesta u drugo i za putovanje on uzme prevoz i neku opskrbu za put i svrha njegova je da dođe na to odredište, a ne sami prevoz ili opskrba. Slično tome treba da steknete neke stvari za svijet, međutim, sve treba biti počinjeno religiji. Rabbena atina fid dunja hasanatan wa fil ahireti hasanatan. Allah je dao ovo učenje. Rabbena atina fid dunja hasanatan. U tome također Allah dželešanhu je spomenuo prvo svijet, a to znači dobrota svijeta. Dobro, što je dobro u svijetu, znači Allahovo zadovoljstvo na drugom svijetu. Znači, uzmite zadovoljstvo ovog svijeta, međutim, one svjetovne stvari koje postanu sredstvo da vi, ali uzmite ono dobro ovog svijeta koje vam pomogućuje da steknete dobro i blagoslov druge svijeta, znači i dobro od drugog svijeta. A i na ovom svijetu Allah dželešanu odredio je sva ona sredstva
da stvarni musliman treba da koristi sva ta sredstva s ciljem da postigne svjetska ostvarića, međutim svjetska dostignuća stvari se postignu kroz ove stvari, a ne kroz metode koje oštećuju i povređuju osjećanje drugih ljudi. Sada treba da se osjećamo postiđeni među ovim ljudima. Ove stvari koje su hasanetu, to je znači dobrota drugog svijeta. I rečeno, nemojte povrijediti nekoga, nemojte zadati štetu nikome, nijednoj osobi među svojim kolegama i drugovima i da ne budete postiđeni među svojim vlastitim ljudima. Dakle, ovo su stvari koje će postati sredstva dobrote na drugom svijetu. Allah dželešanu voli ove stvari. I onda kaže, obično se kaže, razumite vrlo dobro šta je džehennem. Jedan džehennem je koji Allah dželešanu spomenuo da dolazi nekim ljudima poslije smrti. Ako ovaj život nije radi Allaha i ako nema blagoslova u njemu, ovaj svijet također može postati onda džehennem. On je rekao, Allah dželešanu je za takvu osobu s ciljem da ga zaštiti od štete i opasnosti. Allah nije odgovorna za to ako vi ne vodite brigu o tom, ako je osoba neka na vlasti ili ima imetak, ima veliki broj djece, sve ove stvari postanu sredstva njegovog zadovoljstva i odmah ta osoba da ide u džennet, da je to dovoljno. Na ovom životu on počne uživati blagoslove dženneta u tom svom zadovoljstvu. To zadovoljstvo i ta udobnost koji su blagoslovi dženneta ne budu postignuti zapravo kroz ove stvari. Oni budu postignuti samo kad živite radi Allaha. I u tome živi poslanici, pogotovo Hazret Ibrahim i Jakub, oni su nas savjetovali ovako, dakle u prijevodu, ove svjetovne stvari pohlepa zatim, to su privremene stvari i to uvećavaju vašu želju zatim. Zadovoljstvo za ovim životom stvaraju pohlepu, baš kao osoba koja je vrlo žedna, njihova žeđ raste. Osoba koja pati od ove bolesti, njihova žeđ ne bude zadovoljena, jer ove svjetovne stvari su samo kao vatra džehennema, koji ne daju nikako zadovoljstvo srcu osobe. Zapravo, uznemirenost i agonija osoba povećava se kod te osobe. I zbog toga iz očiju mojih prijatelja, to jest Ahmedi muslimana, nikada nemojte previditi i preskočiti i da ne vidite ovu stvarno bažati na ovo. Ako nemojte postati ludi u ljubavi prema imetku i potomcima, jer Allah dželešanu postavlja zavjesu između i razdaljenu i bude prekinuta veza sa Allahom. Onda, to ove sve govor običan Mesija selam. Onda običan Mesija dalje kaže, ova stvar je meni pala na pamet da alhamdulillahi rabbil alamin ar-rahmanir rahim maliki yawmiddin. Iz ovih ajeta dokazano je da osoba treba da stekne ove odlike, to jest svi atributi su Božji Rabul Alamin, on je Bog svemira u svemu i svemu i svačemu činjenica je da je on u svemu, zatim on je Rahman i Rahim, milostiv, samilosni i jake nabudu, kada on kaže, to znači sve ovaj rabubijat i rahmenijat i malikijat, ova tri odlike ranije spomenute, odraz toga treba biti u toj osobi koja izgovara ovu dovu. I atributi Allahovi treba da budu stvoreni u tom čovjeku. I najviši nivo pokornosti čovjeka je da oni ljudi nastoji da steknu boje, odnosno odlike Allahovi. Dok ne postanete taj položaj, ne smijete osjećati se umorni ili napustut. I onda bude stvorena privlačnost koja osobu odvodi da čini ibadet Allahu kad budu stvoreni ovi uvjeti. I onda vi ćete voditi računa o obožavanju Allaha. I obožavanje Allaha je cilj, svrha čovjekovog života.
Inače, oni ljudi koji iste stvari govore, i onda on dalje kaže, ovaj čovjek nije vječan, zato uvijek mislite o osobi, o smrti zapravo, i mislite o smrti i uvijek vodite računa o odlikama koje spomenute. Ko zna da poslije, recimo, poslije podne, poslije kindije ostati živa ta osoba? Niko ne zna. Odjedan put prestane cirkulacija i osoba umre. Ponekad ljudi dobrog zdravlja, ponekad umru u trenutku. Ćemo se spomenuti jedan događaj. Vezir Muhammed Hasan Han je bio jedna osoban čovjek. On je vratio se iz šetnje i vrlo je zadovoljan, penjao se u stepence i samo što je prekoračio 2 stepence, pao je kao da se razbolio i tamo je sjeo je i dalje je koracio 2-3 stepence i umro. Kaže dalje, još jedna osoba bila Muhyiddin po imenu, i on je također odjedan put umro naglo. Niko ne zna, niko ne zna kad će doći vrijeme njegove smrti. To vrijeme niko ne zna. Zato je neophodno da osoba ne bude nemarna o tome. Povezano sa religijom je vrlo važna. I to čini putovanje za osobu lahkim u vrijeme zadnjih momenata. Saat u majetu znači oživljavanje. Mi to ne znamo, međutim zadnje minuta osobe kad on izaše zadnji da, to je spomenuto i to znači kad su veze prekrivene i onda osoba potpuno bude otkinuta od svih svojih voljenih stvari i bića. Kao da se zemljotres pojavio i uzdrmao ga, progutao. Drugim riječima, unutra on bude kao da je uhvaćen u nešto, to je kao smrt. Dakle, visina osobe je da on treba uvijek da misli o tom zadnjem momentu, o tom svom zadnjem dahu. I tu uvijek imajte na umu. Dakle, stvarna stvar je da je ovo nešto što treba uvijek da imate na umu i da nikada ne zaboravite. I on je rekao, dobra stvar je da osoba treba da pamti svoju smrt i svjetovne stvari. Ne smiju biti takve stvari koji su mu toliko drage da to stvori za njega neudobnost u vrijeme smrti. Kada osoba pamti ove stvari, onda će voditi računa o tome da čini dobra djela. I svjetovna užitka i zabave neće trošiti svoje pare niti vrijeme. Niti s ciljem da ispuni svoje besmislene želje, neće se upuštati u to. I onda u pogledu stvaranja pobožnih promjena, obećan Mesija kaže, nemojte biti bez straha, uvijek tražite oprost i zauzmite se u ibadetu i napravite pobožne promjene. Nema vremena da budete nemarni. Osoba daje lažnu nadu ljudima kad kaže život je dugačak. Smatrajte smrt vrlo blizu, da je vrlo blizu. I osoba koja ispunjava dužnosti prema Bogu i drugim ljudima, koji ne ispunjavaju obavezu umrijeći u poniženju. Allah je spomenuo 3 kategorije ljudi u suri Fatiha. Oni koji su navukli prokletstvo na kraju sure Fatiha, one su spomenuti. Međutim, obećan Mesija njih navodi prve. I on daje ovaj primjer da Islam je takva religija da ako osoba navodnjava tu religiju, osjećat će se kao da se nešto veličanstveno događa. Jako mnogo kršćana, muslimana su postali kršćani. Jer napuštajući religiju Islama, oni su postali nečisti i umjesto da uvide svoju nečistoću, oni sada nazivaju loša imena čistim imenima kao što je časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem. I onda on kaže, obično se kaže, primjer ovih ljudi koji su postali žrtva Allahove srdžbe, ljudi koji umiru od kuge, i ovo dolazi na onim ljudima koji su služili i pogledala Allahova srdžba, zatim imaju razne oluje,
zemljotresi i tako dalje, razne nedaće od Allaha i razne vrste nesreća i nevolja. Ako osoba misli, ako čovjek misli da su ovo stvari koje pokazuju da je Allahova srdba se spušta i da su ovo stvari koje zapravo mogu one Allahove, ljude koji su okrenuli Allah može učiniti svojim miljenicima i oni izlaze iz ovog stanja. I poslije toga ima grupa ljudi, anamte alehim, onima kojima je Allah dao Allahove blagodati i blagoslova. Kada Allah dželešanu se obraća naciji i kaže nemojte raditi ove stvari, onda sigurno ima osoba koja krši Allahove naredbe. Kada Allah dželešanu kaže, i Allah kaže na raznim mjestima, nemojte to raditi, to onda znači da će ljudi tako raditi, čim Allah daje upozorenje unaprijed. Nemojte to raditi, jer ćete biti kažnjeni za to. Pokažite mi bilo koju naciju koja je radila određene stvari i da svi od njih nisu to radili, to jest, ako se od nekih ljudi traži da ne rade, onda sigurno ima nekih od njih koji to rade. I od Jevreja se tražilo da ne mijenjaju stvari, ne ubacuju u te vrat. U časnom Koranu nije spomenuto nemojte umetati u Kuran, nego zapravo Allah kaže mi smo poslali ovu opomenu i mi ćemo je zaista čuvati. Zato uvijek se zauzmite u ibadetu da Allah dželešanu vas zalijepi za tu knjigu da budete primaoci Allahovi blagoslova. Ogromna je potreba za stalnim ibadetom, ne za jedan ili 2 dana da činite ibadet i dove. Onda, obećani Mesija u pogledu pobožnih promjena i straha i pripremanja za život poslije smrti i sticanja ispravnosti bogobojaznosti, odnosno da obećani Mesija alejhi selam kaže, Allah pokazuje jednu vrstu manifestacije na osobi koja je bogobojazna. On je kao pod sinom Allahovom. Međutim, potrebna je da bogobojaznost bude čista i da ima nikakvih elementi, nikakvog dijela šeitana. Inače, širk, poslovanje partnera s Allahom, Allah ne voli to. Ako su neki dijelovi za šeitana, onda Allah kaže, onda je cijela stvar za šeitana. Allahovi miljenici kad podnose neke kušnje, to je Allahova namjera. Ponekad oni prolaze kroz mučenje i teškoće, međutim ovo je svrha da ako se svi ljudi okupe, ne mogu zadati čovjeku nikakvu štetu i povredu ako Allah tako ne odredi i ne želi. Jer oni postavljaju dobar primjer i zato je neophodno da do neke mjere podnosi patnje na Allahovom putu tako da pokažu dobar primjer u tom polju. Allah dželešanu kaže, ja se ništa ne ustručavam ni od čega više od duše pobožne osobe. Izvinjavam se, nisam dovoljno ovo shvatila. Allah ne voli da Allahov prijatelj pati od neke kušnje, međutim postoji određena svrha i zašto je osoba stavljena kroz teškoću, jer kroz to budu pokazani dobri moral. Kad ljudi budu mučeni, oni pokažu strpljenje i sabor i to su primjeri za ljude da pokažu. Kažnje Božih poslanika ne imaju nikakav element da nose da je to Allahovo nezadovoljstvo kroz to, nego Allah dželešanu kroz njihove primjere, kroz njihovu hrabrost pokazuje i primjere za druge ljude. Allah nije imao nikakve loše namjere prema islamu. U pogledu bitke na Uhudu, časni poslanik je bio ostavljen sam. Tu je tajna u tome da hrabrost, srčanost časnog poslanika bude pokazana, dok je časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem stajao sam pred 1000 ljudi i rekao ja sam Božji poslanik. Takav primjer nije pokazao nijedan drugi poslanik. On je rekao, ja kažem članovima svog džamata, obično se ja kaže da ne smijete se ponositi samo u stvari, da klanjate namaz i da činite ibadet i da visoke tvrdnje kao prijestup ili preljubu. I u ovim stvarima čak pristupnici i preljubnici možda ne rade tako. Ima neki mušrika koji također imaju neke vrline prirode. Međutim, takva je vrlo prefinjeno učenje. Nastojite da to postignete.
I veličanstvenost Allahova treba da bude usađena u vaša srca. Osoba koja nešto čini radi pokazivanja, Allah to baci njemu u njegovo lice. Postati bogobojazan ispravan vrlo je teško. Ako vam neko kaže, Huzur daje jedan primjer, ako neko kaže ti si uzeo moju olovku i osoba bude ljuta i onda počne rasprava, vaša čistoća je radi Allaha, vaša bogobojaznost i ispravnost je radi Allaha. Tako, ako se udržite od ljutnje, to će biti radi Allaha. Ako kontrolišete svoju ljutnju i ako ste ljuti, osjećate ljutnju, to znači da vi onda nemate nekakve veze sa Allahom. Vi ne gledate u lice Božije i ne želite Allahovo zadovoljstvo. I onda postanete vrlo ljuti i onda izgubite kontrolu. Ako uvijek pamtite Allah, onda nećete postati ljuti. Ukoliko i sve dok osoba ne prođe kroz razne vrste smrti, ne postane ispravna bogobojazna osoba. Čuda su također dio bogobojaznosti i ispravnosti. A stvarna stvar je bogobojaznost i ispravnog. Uvijek to zapamtite. I zbog toga nemojte trčati za objavama i istinskim snovima da budu pokazani. Nego postizanje bogobojaznosti je jako važno. Nemojte misliti da je osoba vidi istinske snove. Zapravo samo gledajte odliku bogobojaznosti. Ima li bogobojaznosti ili prisutna ili ne. Ako nema bogobojaznosti, onda ovi pokazatelji nisu pouzdani. Bilo da nedostaje objava ili sne, i ako on se naljuti rad malih stvari, koliko god on istinske snove dobre kazuje, on to je bez značaja kakvima. To je možda nešto od šeitana. I nemojte pretpostavljati bogobojaznost osobe zato što je on primaoc nekih Allahovih poruka. Nego provjerite tu koliko on odražava bogobojaznost. Zatim provjerite bogobojaznost i onda procjenjujte osobe. I uzmite sve primjer, recimo sve poslanici su pred vama, svi ljudi su pred vama i Allahovi poslanici su da vode ljude putem bogobojaznosti i ispravnosti. Ovaj ajet kaže istinski Allahovi prijatelji. Značenje ovog ajeta je da istinski Allahovi prijatelji nisu nikakvi drugi ljudi nego bogojazni ljudi. Allah je objasnio ovaj predmet i kaže izvanrednost poslanika pokazuje izvanrednost sljedbenika članova njegove zajednice. I on kaže, kao što je časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem je hatamun nabijin sallallahu alejhi ve sellem, zbog toga časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem sve izvanrednosti poslanstva su došle do svog kraja, do klimaksa, do vrhovne, na najviše tačke. I onaj ko želi da stekne Allahovo zadovoljstvo i da vidi čuda i da vidi izvanredne stvari, onda je njegova želja i treba biti da njegov život također postane izuzetan i izvanredan. Iako je časni poslanik pečat poslanika, onda sedmerice časnog poslanika treba da nastoji da postigne ove visoke standarde bogobojaznosti koji su najvišeg reda. I on kaže, vaš život također treba da postane izvanredan. I kaže, pogledajte, ljudi koji pokazuju primjere i oni sjede i izgledaju kao bolesne osobe zbog pretjeranog proučavanja. Dakle, s ciljem da budete uspješni na ispitu bogobojaznosti treba da budete spremni da prođete kroz sve teškoće. Takva bogobojaznost je također kao ispit, treba da naporno radite za to. Kad poduzmete korake u ovom pravcu, onda dolazite pod napade šeitana i poslije nekog vremena, međutim onda tu šeitan stane. I to je vrijeme kad čovjek, svjetovni život te osobe se završava i on postaje onaj kroz kojeg Allah dželešanu bude pokazan i on postane blizak Allahu. I stvarna svrha života je čitava
da čitav njegov život i potencijal budu ostavljeni u Allahovim rukama. Za bogobojazne ispravne ljube to je uvjet da treba da potroši svoj život na vrlo ponizan i skroman način. Ovo je jedan aspekt bogobojaznosti kroz koji treba da se suočimo sa nepotrebnom ljutnjom, da stanemo nasuprot. Ako se naljutimo i izgubimo se samo zbog sitnih nevažnih stvari ili zbog drugih ljudi, mi treba da se s tim suočimo i da stanemo nasuprot tim stvarima. Ovi bogobojazni ljudi, najviši tačka njihova je da se uzdržavaju ljutnji. Niko ne smije da se izgubi u ljutnji i da počne da radi glupave stvari, nerazumne stvari. Ovaj ponos i zloba i sve ove stvari su rezultat slabosti. Ako vam neko kaže nešto i onda osoba postane vrlo ljuta, razlog je da je ova osoba ponosna i ova bogobojaznost će biti postignuta kad ne smijete davati prednost drugim ljudima. Ja ne volim, nije mi drago da članovi mog džemata smatraju jedan drugog mlađim ili ispod njih i da gledaju s poniženjem i s prezirom na drugi ili smatraju druge osobe nižim. Allah dželešanu zna ko je visoko, ko je nisko. Ovo je jedna vrsta poniženja u kojem je uključena mržnja i to dalje raste i osoba može biti duhovno uništena, da osoba sebe smatra da je visoka i velika, to znači da on mrzi druge ljude i gleda s poniženjem na druge ljude. I ovo gledanje s poniženjem na druge ljude, to postane onda uzrok njegove duhovne smrti. Neki ljudi kad se sretnu s nekim visokim ljudima pokazuju svo poštovanje i svu vrstu časti i poštovanja. Zapravo, velika osoba je ona koja sluša poniznu i skromnu osobu s velikom pažnjom i sluša pažljivo. I utješi ga i pomaže mu. I odaje mu čast. I niko ne smije reći ništa da povridi osjećanja druge osobe. Allah kaže, to jest u prijevodu, nemojte ljudima nadivati ružne nadimke. Ovo je nešto što loše ljudi rade. Oni koji ovo rade nisu dobri ljudi. Nemojte gledati s poniženjem na druge ljude. Kad pijete istu vodu, ko zna ko će imati priliku da pije više vode ili manje. Niko ne može biti vrlo visok ili bogobojazan samo po svjetovnim standardima. Onda, u pogledu bogobojaznosti, savjetujući ljudima i ono u čemu se opisuje radni aspekt i kaže sve sposobnosti koje je Allah dželešanu dao, sve potencijale i moći koje su date, ne smijete ih gubiti. Treba da ih koristite kako treba i na prikladan način. I koristite ih pravedno i u prikladnim prilikama. Ovo je ispravan način i put korištenja svega ova što mi je Allah dao. I onda ćete dobiti, vaša će sposobnost uvećati onda. I zbog toga Allah dželešanuhu je dao određene potencijale koje Allah daje i svrha je čistoća seksualne moći i to nisu loše stvari. Oči nisu da bi gledali vi sa lošim pogledom. Sve sposobnosti vaše su za dobre svrhe i koristite ih kako treba prikladno i onda ćete očistiti sebe. Kao što Allah dželešanu kaže, to jest u prijevodu, oni vjernici su zaista uspješni
i njihov kraj je spomenut i kaže ovi ljudi koji tako rade i slijede put bogobojaznosti, oni su uspješni i imaju vjerovanje u Allaha. Kad nemaju pažnju na namazu, oni to isprave. Kad se ovakvo stanje dogodi, izgleda kao da je osoba kad padne pa mora da se ispravi. I sve ove stvari njima padaju na pamet. Oni misle o svim ovim stvarima. I oni vjeruju u sve poslanike i vjeruju u Boga, u Allaha dželešanu. I na kraju dođu do tačke da imaju sigurnost i duboko uvjerenje. Prvo je vjera tu i onda dođu do sigurnosti. Ovo su ljudi koji su na vrhu pobjede i uspjeha. Oni su na putu koji ih neprestano vode ispravnom putu. Za naciju, ljudi koji neprestano rade, tako rade, oni neprestano idu tim putem ka uspjehu. I onda dođu do stepena uspjeha. Dakle, ovo su ljudi koji su uspješni. Oni koji idu da postignu svoj cilj, da postignu cilj svrhu. Allah nam je dao na samom početku učenje i Allah nam je dao takvu knjigu u kojoj su svi detalji dati o bogobojaznosti. Poslije spominjanja svih ovih stvari on kaže članovi mog džemata, o čem se kaže, treba da imaju ovu brigu više nego ikakvu drugu brigu, više nego ikakvu drugu stvar, da li u sebi imaju takvu bogobojaznost ili ne. I onda o čem se na drugom mjestu kaže, ako želite, ako hoćete da dobijete dobro i oba svijeta i da dobijete pobjedu nad srcima ljudi, onda postignete čistoću, koristite mudrost i slijedite uputu koju je Allah dao. I popravite se. Također pokazujte dobre primjere morala, onda ćete sigurno biti uspješni. Poslije spominja perzijskog jednog strofe, neko je tako lijepo rekao, na perzijskom, neko je rekao, šta god dolazi od srca, sigurno utječe na srca osobe i ostavlja dojam. Svaka stvar mumina muslimana treba da dolazi iz srca i treba biti nešto što je sredstvo uspjeha drugih ljudi i ovo također postaje sredstvo njegovog vlastitog uspjeha. Znači, prvo stvorite takvo srce, ako hoćete da utječete na druge, onda vi stvorite svoje vlastito srce i popravite ga, ako hoćete da ostavite dojem na druge ljude, čijete na druge ljude. I onda treba da bude stvorena praktična sila, moć i vodite brigu da su sve dobre stvari tamo utemeljene u vašem srcu. Onda postupajte u skladu s tim. I kaže, bez postupaka, bez dijela, ove svjetovne moći su beznačajne. Samo reci nešto, milioni ljudi kažu toliko mnogo stvari samo riječima. Ima učenjaka i hođa i na govornicama one idu i kažu i daju savjet ljudima i ova oholost i ova loša djela i govori šta je loša djela. Međutim, oni sami to rade. Možete samo zamisliti da dojam dejstva ovih stvari, koliko ovo utječe na srce, možete pretpostaviti onda istoga. Onda skrećući pažnju na ovu stvar da treba da pokažete dobre postupke, dobre djela i kaže takva vrsta ljudi, takvi ljudi imaju moć i ako učine nešto da ljudi vide u časnom Kur'anu, kaže kakva je potreba da se samo govori. Ovaj ajet nam zapravo govori da ljudi koji kažu drugim ljudima nešto, a oni sami to ne rade, kakva je to vrsta ljudi? Znači, Allah kaže da će biti takvi ljudi u budućnosti. Ako nešto govorite drugima, vi morate to raditi i pogotovo to smatrati važnim. Ja pogotovo kažem ovo da svaki pojedinac treba da sebe analizira. Ovaj temeljni savjet je jako važan, pogotovo za vršioce dužnosti. One koji očekuju da će drugi ljudi napraviti promjene u sebi, a oni također imaju takvo stanje u svojim životima, međutim ustrižu se da napravi promjene i da to prepoznaju i vide. Onda oni daju drugo mjesto savjetu Allahovom i savjetu početnog poslanika. Jako mnogo primjera dolazi pred mene, Huzur kaže, i do mene.
s ciljem da napravimo podudarnost. On kaže, zapamtite stvari, dobro zapamtite, ako osoba zaista ispravno uistinu ne govori ono što zaista radi, to onda nema nekakvog smisla i svrhe. Zato je časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem i ovo pokazuje istinitost časnog poslanika, zato što je taj dojam koji je on ostavio na ljude i nema takvom primjeru sličnom ni u životu nijednog drugog poslanika. Razlog zato je što je on potpuno je bila usklađenost, sklad između onoga što je on govorio i što je radio, između njegovog govora i postupaka i djela. Ovo je nešto jako važno. Skrećući našu pažnju na drugu stvar koja je jako važna, za obrazovane ljude, članove džamata, ovo je vrlo važno, također za roditelje i ona omladina koji idu na visoko obrazovanje, vrlo je važno, on kaže, obrazovani ljudi ovog vremena, još jedna kušnja koja dolazi na njihovom putu je da oni nemaju nikakvu dodira, nikakvu veze i ne posvećuju pažnju religijskom znanju. Kad slušaju bilo kakvu kritiku naučnika ili stručnjaka, onda počnu da se pitaju, onda imaju neku zbunjenost i brigu i uznemirenost. Kad naučnici iznesu neke optužbe protiv Boga, onda oni zapadaju u sumnje i dvojbe i nekad postanu ili ateisti ili kršćani. U to vrijeme, u toj situaciji, roditelji čine njima veliku nepravdu jer im ne daju pravo vrijeme da proučavaju religijske stvari od samog početka i stavljaju u ove svjetovne stvari koje ih lišavaju od čiste religije. Zato roditelji moraju obratiti pažnju na djecu i pogotovo omladina lično sama treba da stekne religijsko znanje. U džematu Ahmedija, Allahovom milošću, i časni Kur'an i komentari, literature, jako mnogo svega toga dostupno. Ako pročitate sve našu literaturu, sve ove optužbe i sumnje će biti uklonjeni. I onda uzajamna ljubav i naklonost i lijepo ponašanje jednog prema drugom će biti postignuti. Obično se kaže, ja sam mnogo puta govorio na ovu temu, da uvijek treba da sarađujete jedan s drugim i da imate osjećaj zajedništva. Allahovo je učenje treba da postati kao jedno tijelo, inače ćete izgubiti svoj otisak i dojam na druge ljude. Vi morate biti kao zajednica, kao ujedinjeni. Jedna stvar putuje do druge ljude. Ako jedinstvo ne postoji, ako nema jedinstva, onda svrha i cilj neće biti postignuti ako postoji razlika između vama, neke razlike i nesloge. Nastojte da među sobom stvorite jedinstvo i da uklonite sve nesloge i razlike. I od vas se zahtijeva da imate ljubav jedno prema drugom i molite Allaha za to. Bez da ikome govorite, molite Allaha za druge ljude. Ako osoba moli Allaha za drugu osobu i onda meleki kažu da moli za vas da vama budu iste stvari poklonjene. Drugi ljudi možda ne znaju da vi molite za njih, činite dove za njih, za tu neku osobu. Ako dove neće biti prihvaćene, onda će dove meleka biti prihvaćene i neće biti razlike između vas. Ja sam ovdje iznio 2 tačke za uputu. Prvo je da imate Allahovu jedinstvenost i drugo da pokažete ljubav i naklonost i ljubaznost jedna prema drugome. I to treba da za njih bude čudo. Ovaj argument je bio među ashabima. Zapamtite da činjenje zajednice jedinstvenom i jednom je čudo. Ako svi vi volite za druge kao što volite za sebe, ako nije tako, morate voliti za druge ljude kao ono što volite za sebe. Ako niste takvi, onda ljudi nisu članovi ove zajednice. Zapravo kaže, onda je ta osoba pod kušnjom i pod teškoćama. I onda kaže, kroz mene sali, čista zajednica će biti osnovana i škrtost je također jedan aspekt lošeg života. I kaže, sve ove ljudi koji imaju ove stvari,
On kaže sa velikom zabrinutošću i nemirom, kaže oni ljudi koji su škrti i ponosni i ne mogu kontrolisati svoje osjećanja i izgube se u ljutnji, ovi ljudi treba da budu izbačeni iz zajednice. I oni ne mogu živjeti s ljubavlju i naklonostu. Ovi ljudi koji su ovdje treba da zapamtite dobro to. Mi smo ovdje samo za nekoliko dana. Ukoliko ne pokaže dobre primjere, ne želim primiti krivnju od vas zbog ovih ljudi. Ako vi, uprko što ste članovi mog zajednice, ne pokažete takve primjere, onda je to kao suhe grane. Ako baš to vam ne otkine ove druge grane, šta ne otakne, šta drugo može biti urađeno. Ove suho granje ne mogu dobiti hranu od drveta i mogu uništiti čitavo tijelo. Ako ljudi bez obzira to pokažu otvoreno ili ne, ako ne slijede moje naredbe, ako su tako slabe, onda će oni biti uništeni i oni će biti gubitnici. Da li to ljudi znali ili ne? I on neće se okoristiti iz dova obećanog Mesija alejhi selama koje je on učinio za članove svoje zajednice. Onda on kaže da Allah dželešanuhu je spomenuo u časnom Koranu da ova garancija i obećanje koje je Allah dželešanuhu dao nije dato samo Hazreti Isa, sinu Merijaminom. Pobjeda od njegovim sledbenicima na drugima nije ne odnosi se samo na to. Zapravo je istina je da obećanje dato Hazreti Isa, sinu Merijamu. Ja vam zapravo dajem radosne vijesti da onaj koji je došao u ime reformatora muslimana, Allah je rekao, ovi ljudi koji budu imali vezu sa mnom, ovi koji žele da uzmu udio ovim obećanjima, mogu li ovi ljudi koji slijede, mogu li ljudi koji slijede put uvrnuća i biti kao oni koji slušaju savjet koji ja kažem i drže se moga puta i zapamte to i slušaju svojim srcem, mogu li biti jednaki. Ja vam ponovo kažem, ljudi koji su povezani sa mnom, i ovo nije obična veza i odnos. Ovo je izvanredna jedna veza i dojam, efekat toga se ide do moje, ne ograniči se samo da dostiže da polazi do mene, nego ide natrag do časnog poslanika. Ja vam kažem, ako ove stvari imaju samo utjecaj na mene, ja ne bi onda se ne brinuo puno o tome. Međutim, to se ne završava tamo. Zapravo, dojam i rezultat ide do časnog poslanika. Svega što vi radite i natrag do Allaha dželešanu. Zato u takvoj situaciji sada vrlo pažljivo slušajte za to. Ako hoćete da uzmete učešće i udio u ovim radosnim vijestima i hoćete dobijete blagoslove, ova stvar spomenite, bit ćete pobjednici nad nevjernicima. I ako zaista imate tu želju, onda vam ja kažem, ovaj uspjeh se ne može postići dok vi ne izađete iz položaja nesigurnosti do zadovoljstva. Dakle, vi imate vezu s osobom koja je određena od Allaha. Slušajte to sa punom pažnjom i slijedite to. Nemojte biti kao oni koji su prvo vjerovali, pa onda se vratili u nečistoću i nevjerovanje. Budite poslušni Allahu. U pogledu primanja dova, on kaže, ovo također treba da slušate sa najvećom mogućom pažnjom. Za prihvatanje dova postoje određeni uvjeti. Ima nekih ljudi koji moli Boga, čini dove i traži od nekoga također da moli za njih. Neophodno je za tu osobu da osoba ima strah od Allaha i da uvijek se boji o veličanstvenosti Allahove. U toj situaciji kad su ove osobe prisutne i onda su vrata prihvatanja otvorena. Ako osoba je neposlušna i čini loša djela i neke loše stvari, to sve postane prepreka na njegovom putu, na putu njegovog prihvatanja njegovog dova. Zato je neophodno i za naše prijatelje, znači članove džemata, je neophodno da treba da zaštitite svoj ibadet i dove da ne budu izgubljeni. I ovo se može dogoditi
ako oni čini loše stvari i čini neprikladne stvari. Treba da postavite puteve bogobojaznosti i ispravnosti, jer bogobojaznost je bit, suština religije. Ako religiju hoćemo da spomenemo kratkim riječima, onda je stvarna suština bogobojaznosti to da osoba treba da bude istinski tragač i treba da neprestano slijedi ispravan put. I onda zbog ovi iskrene ljubavi i ustrajnosti osoba to može dobiti. Allah dželešanu kaže u prevodu Allah dželešanu prihvata dovu bogobojaznih ispravnih ljudi. To je Allahovo obećanje. I onda Allah dželešanu ne ide protiv svojih obećanja, kao što Allah kaže. Tako, kad je bogobojaznost uvjet prihvatanja dova ibadeta, ako je taj to uvjet, onda ljudi koji su lijeni ili ne vode računa, kako onda može očekivati da njegove dove ibade budu prihvaćene? Zato kažem, za članove džemata je neophodno, koliko god je moguće, svako treba da slijedi put bogobojaznosti i ispravnosti. Tako da zadovoljstvo prihvatanja dova i uvećanja vjere ne budu izgubljeni. Nemojte misliti da je Allah zadovoljan samo zato što vi prihvatite Ahmedija džemat. Dadnete baja. To je vanjska stvar. Stvarna stvar, suština je bogobojaznost. A koža, površnost nije bitno. Bitno je ono što je unutra i to je stvarna važnost. Ima određenih stvari koji su beskorisni i budu odbačeni kao beskorisne stvari. Međutim, ili možda mogu postati sredstva kao igra za djecu. Slično tome ljudi koji tvrde da su dali zavjet bajata, a ne vode računa o oba dvije ove stvari, treba da se boje toga da kao lošeg jajeta koji bude odbačeno. Slično tome ljudi koji tvrde da imaju vjeru i dali su i danu baja, treba da uzmu u razmatranje da li stvarno postižu stvarnu vjeru ili ne. Ukoliko i sve dotle dok stvarna vjera ne bude tu, onda sve ove tvrdnje i bajati i vezi i odanosti, sve ove stvari su onda beznačajne. Tako da Allah dželešanu ne vodi računa samo o površnosti koži, zapravo je tijelo i ono što je ispod toga vrlo važno i to je neophodno. Zapamtite da je smrt neminovna i nemojte biti zadovoljni samo s tvrdnjom. Samo tvrdnja nije korisna ukoliko osoba nije stvarno sebe ne učini da dođe kroz razne vrste smrti, ne prođe kroz teškoće i probleme i onda izađe iz toga kao pobjednik i onda je on ostvario svrhu svog života. Da Allah učini da tako bude, da nas Allah usposobi, da svoje živote učinimo, da ih oblikujemo u skladu sa željama obećanog Mesija i da nas koraci uvijek idu u pravcu dobrote i dobrih dijela i da ne gubimo ove blagoslove dova i badete obećanog Mesija, nego one dove koje obećanog Mesija učinio za članove svoje zajednice. Treba da postanemo, da Allah da budemo primaoci toga. Sa ovom dovom Huzur kaže, ja želim da vam iskažem čestitke za novu godinu svima vama, da Allah učini da ova godina zajedničkim osnovima i kao pojedinačno budu sredstvo velikih blagoslova i blagodati. Alhamdulillah, nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان
وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر